Sa povećanjem broja ljudi, čovečanstvu je potrebno sve više zdrave hrane. Danas svaka zemlja na svetu akcenat stavlja na veću i kvalitetniju stočarsku proizvodnju. Intenzivno stočarstvo je nemoguće bez visoko razvijene veterinarske farmaceutske industrije. VetMedic je društveno odgovorna srpska kompanija, regionalni lider u veterinarskoj farmaceutskoj industriji. Kompanija razvija, proizvodi i komercijalizuje kvalitetne lekove koji su pre svega delotvorni, efikasni i ekonomični, vodeći računa o zdravlju životinja, njihovoj dobrobiti, sigurnosti hrane i očuvanju okoline. Kompanija VetMedic je osnovana 2004. godine u gradu Vršcu, koji je poznat po farmaceutskoj industriji. Članica je Fine Group, u čijem sastavu se nalaze i farmaceutska kompanija AVE Pharmaceutical, Wizard i Uča International. Vodeća načela kompanije su razvoj i proizvodnja kvalitetnih farmaceutskih proizvoda kroz primjenu važećih standarda, čime se ispunjavaju potrebe i očekivanja korisnika. VetMedic proizvodi veterinarske lekove iz različitih farmaceutskih oblika i grupa: antiinfektivi, antibiotici, sulfonamidi i hemoterapeutici, antihelmintici, suplementi. Od 2006. godine, zahvaljujući multidisciplinarnoj saradnji i konstantnoj edukaciji zaposlenih, sektor istraživanja i razvoja VetMedica kreirao je više od 40 novih generičkih lekova. Sve proizvodne linije VetMedica, kao i sektor kontrole kvaliteta i fizičko-hemijska laboratorija, su u potpunosti usklađeni i sertifikovani sa EU i nacionalnim GMP i GLP standardima. Osnovne prednosti VetMedica su fleksibilnost, brzina i tačnost u isporuci. Zahtevi kupca od porudžbine do isporuke završavaju se u minimalnom vremenskom roku. Dobavljači aktivnih farmaceutskih sirovina i ekscipijenasa su najveće svetske kompanije odobrene od strane EU GMP inspekcije. Najveći kapital VetMedica jesu zaposleni. Razvoj i proizvodnja visoko kvalitetnih veterinarskih lekova nije moguć bez profesionalnog kadra. VetMedic ima preko 60 zaposlenih i najveći broj sa visokom stručnom spremom i specijalizacijama iz odgovarajućih oblasti. Proizvodni pogon i oprema dizajnirani su tako da ispunjavaju najstrožije zahteve EU GMP smernica. VetMedic proizvodni pogon se sastoji iz modernih proizvodnih linija za čvrste i tečne forme lekova, a odnedavno sa ugovornom proizvodnjom i pogon polučvrstih formi, masti i gelova u sestrinskoj firmi AVE Pharmaceutical. Od čvrstih formi zastupljeni su oralni praškovi, premiksi za mediciniranu hranu, praškovi za oralne rastvore, tablete i prašak za kožu. U pogonu tečnih formi zastupljene su dve linije za proizvodnju nesterilnih formi oralnih rastvora i linija za proizvodnju rastvora za injekcije. Svi lekovi se proizvode po utvrđenim procedurama i GMP smernicama, ali za posebne kupce VetMedic je u stanju da proizvede nove formulacije sa kompletnom dokumentacijom o proizvodnji i kontroli kvaliteta. Proizvodnja u 2013. iznosila je 150 tona praškastih lekova, 130.000 litara tečnih lekova u preko 1 milion jediničnih pakovanja. Ipak, naš prioritet je kvalitet, a ne kvantitet. VetMedic ima i odvojeni pogon za proizvodnju nutritiva, vitaminsko-mineralnih predsmeša, koji je HCCP sertifikovan i proizvodi 11 različitih proizvoda u 18 različitih pakovanja. Najatraktivniji proizvodi u VetMedic portfoliju po svom kvalitetu i dizajnu su svakako proizvodi Medimulin, Mediflor, Mediprofen, Amoximed LA, Doxy Oral, Tiamulin 45%, Amoxicillin VP, Florfenicol VP. Zaštitni slogan VetMedica, zdrava farma, opravdava svoje postojanje. VetMedic proizvodi su zastupljeni na domaćem i inostranom tržištu. Pored regiona i najbližim zemljama Evropske unije, saradnja je započeta i sa klijentima u Rusiji, Severnoj Africi i Bliskom istoku. Misiju pružanja farmaceutske usluge visokog kvaliteta uz saradnju sa poljoprivrednom zajednicom, VetMedic ostvaruje doslednim poštovanjem etičkih principa. Vizija kompanije je očuvanje pozicije prepoznatljivog generatora veterinarske farmaceutske industrije Srbije i regiona uz ekspanziju na inostrano tržište. Mesto među najboljim svetskim kompanijama, VetMedic će obezbediti pouzdanošću, proizvodnim portfolijom visokog kvaliteta,
brzom uslugom i prihvatljivim cenama svojih proizvoda. Sektor istraživanja i razvoja VetMedica posvetit će se razvoju bioloških preparata i lekova za hobi životinje. Vidimo se!